Podsjećam vas i sebe i vas, poštovane cijene braćo, da smo na našem posljednjem susretu govorili o jednoj značajnoj temi, veoma bitnoj i važnoj i potrebnoj za muslimane u aktualnoj životnoj situaciji, a to je ljubav u islamu. Još uvijek tvrdim da je to veoma aktualna tema i da, da su nam značenja o kojima smo govorili nasušno potrebna nama ovdje i svim muslimanima u cijelom svijetu. Potrebna nam međusobne ljubavi, međusobne pažnje, solidarnosti, saosjećanja, međusobnog potpomaganja, neizdavanja muslimana, neogovaranja muslimana itd. A to su sve značenja koja imaju osnovi i temelj u tom božanskom programu za ljudski život o kome mi pričamo. Ono što se danas, nažalost, dešava u islamskom svijetu je suprotno principima tog božanskog programa. To što su muslimani došli u situaciju da se međusobno ubijaju i jedan protiv drugoga rade i time dovode sebe u opasnost da izađu iz islama, jer smo spominjali prošli puta, dakle, vasijet oporuku Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na oprosnom hađu kada je rekao: "La terđiju ba'di kufaran yadribu ba'dukum rikaba ba'd", nemojte se poslije mene vraćati u nevjerstvo udarajući jedni druge po vratovima, dakle ubijajući i ratujući jedni protiv drugih. Nismo prošli puta spomenuli hadis vjerodostojni Allahu poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na ovu temu, u kojoj on, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Sebabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufrun." Grditi muslimana, psovati muslimana, vrijeđati muslimana je grijeh, a ratovati protiv muslimana, ubijati muslimana je kufr. Što se poklapa sa ovim vasijetom, oporukom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na oprosnom hađu. Podsjećam vas, dakle, još uvijek na tu temu, neophodno je i nužno je da o njoj razmišljamo i neophodno je da i nužno je da usvojimo ova značenja iz božanskog programa, kakvi trebaju da budu odnosi na relaciji musliman i musliman, i odnosno čovjek i čovjek općenito. Zatim vas, poštovane cijenjene braćo, podsjećam da je tema prije ove teme, iako smo možda više susreta imali vezani za događaje oko Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje, ali naša tema koju smo se mi vratili, dogovorili da na nju se, na temeljima te teme se družimo, to je okrilju Kur'ana, dakle komentar Allahovi ajeta, njegovih veličanstvenih riječi, Kur'an i Kerima. Podsjećam vas da je posljednje druženje na tu temu bilo je komentar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, istiade. Sjećate se, na uvodu u tu temu dotakao sam se jedne tačke iz općeg komentara Fatihe, koja je kasnije uzela maha, dakle, na sredstvima informisanja, jel, postala tema diskusije s našom braćom u Bosni i Hercegovini. Bez, dakle, moje namjere da poluči takav jedan rezultat. Podsjećam vas isto tako da sam, razgovarajući na temu komentara istiade, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da je bio moj komentar na kraju da nam je nasušno potrebno da koristimo ovu zaštitu od prokletog šeitana koju tražimo od uzvišenog Allaha dželešanu, jer je šeitan naš najveći dušman i naš najveći neprijatelj, nevidljiv je. Mi ga ne vidimo s koje strane nam prilazi, odakle nam prilazi, a on najviše prilazi iskrenim Allahovim robovima, pokušava da ih odvrati od Allahovog puta. I onda, obzirom da ga ne vidimo i vrlo je teško se suprotstaviti neviđenom neprijatelju, onda nas je Allah dželešanu uputio da tražimo zaštitu od njega koji vidi šeitana i vidi s koje strane nam on prilazi, da tražimo zaštitu kod uzvišenog Allaha od tog našeg neprijatelja. A mi smo bili, spominjali smo a'udhu billahi minash shaitanir rajim u kontekstu učenja Kur'ana i Kerima, jel? فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, kada hoćeš da učiš Kur'an, prouči a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Pa smo onda općenito o tome govorili. Ja vas ovom prilikom, samo prije nešto krenemo dalje, podsjećam da ima i drugi kuranski ajeta koji govori na ovu temu i potvrđuju, dakle, činjenicu da nam je potrebno, nasušno potrebno da vrlo često koristimo, dakle, ovu zaštitu, božansku zaštitu od prokletog šeitana. Kada je majka Marijina rodila Marijamu, a mislila da je rodila dječaka, pa onda rodila djevojčicu i tako dalje, a odlučila da je dadne u emanet Allahu, da čini ibadat uzvišenom Allahu, gospodaru svjetova, onda je u dovi koju je uputila uzvišenom Allahu, između ostalo, kazala: "Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim." "Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim." I ja nju i porod njen stavljam u tvoje okrilje, u tvoju zaštitu od prokletog šeitana. Iz čega razumijemo da je potrebno da mi
koristim ovu zaštitu, audhu billahi mine šeitani rođim, zaštitu kod uzvišenog Allaha od prokletog šeitana vezano za naše potomstvo, za našu djecu. Ja. U kontekstu tamo, možda je tema o kojoj ćemo i danas se doticati danas, ali nije bitno, vezana i za ovo, između ostalog, traži se od vjernika da sva svoja djela počinje sa bismillahirrahmanirrahim, pa između ostalog čak i intimni odnos između muža i žene, ukoliko budu svjesni dakle toga, pa počnu intimni odnos sa dovom Allahume džennibne šeitane o džennibi šeitane marzaktena, gospodaru sačuva nas od prokletog šeitana i sačuvaj od prokletog šeitana ono što nam podariš u ovom našem susretu. I dalje se u predaji kaže, ako Allah Đišanu odredi da tada u toj noći, nakon te proučene dove, podari im potomstvo, neće mu šeitan moći navoditi. Ja. Zatim uzvišen Allah Đišanu u suri Al-Araf u ajetu 200. kaže, وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغُنْ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. A ako šeitan pokuša da te na zlo navede, ti potraži utočište kod Allaha, on u istinu sve čuje i zna. A koliko nas to puta šeitan pokušava danas navesti na zlo? I koliko nam je puta potrebno da zatražimo da Allah Đišanu zaštu? Kad ti pogled zaluta tamo gdje ne bi trebao, šta bi trebao da kaže, šta da, jel? I tako dalje. Zatim u suri Fussilet 36. ajet, isto tako ponavlja se isti ajet, وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. A kad šeitan pokuša da te na zlo na zle misli navede, ti zatraži utočište kod Allaha jer on u istinu sve čuje i sve zna. I koliko nas to šeitan puta pokušava navesti na zle misli i tako dalje. Tako da iz svega ovoga možemo zaključiti. Ja dakle potvrđujem ono do čega sam došao u svom zaključku čitajući određene komentare vezane s ovim, da nam je neophodno potrebno, obzirom da je šeitan naš otvoreni i najveći naš neprijatelj, da vrlo često koristimo ovo oružje koje nam je podario naš gospodar uzvišeni Allah dželešanu. Nakon ovoga i nakon komentara istiade a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mi kako bismo krenuli u komentar Fatihe, a prvi ajet Fatihe po nekima ili po prevladavajućem mišljenju je bismillahirrahmanirrahim, iako postoji razilaženje među islamskom ulemom da li je bismillahirrahmanirrahim jedan ajet od ajeta Fatihe, ali po prevladavajućem mišljenju, kao sam kazao, jeste, jer Fatiha po tom prevladavajućem mišljenju ima 7 ajeta, jedan je bismillahirrahmanirrahim. Zatim se razilaze da li je bismila ajet od ostalih koranskih sura ili je samo dakle ajet kojim je razdvaja se jedna sura od druge, jer je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nije znao kada se završava jedna sura i kada počinje druga dok mu ne bi bilo objavljeno bismillahirrahmanirrahim. Poznato vam isto tako da sve koranske sure imaju taj početak sa bismillahirrahmanirrahim osim jedne, to je surat Tauba, jel tako? Ali nadomještava taj 114. bismillahirrahmanirrahim, jer je taj ajet nalazi se unutra jedne kuranske sure, to je sura An-Naml, jel tako? Je spominje Sulejman a.s. Innehu min Sulejmane wa innehu bismillahirrahmanirrahim. Kada Sulejman a.s. šalje pismo Bilkisi po Hudhudu, i to je pismo naglašeno sa bismillahirrahmanirrahim. Mi ćemo se danas zadržati dakle na komentaru bismillahirrahmanirrahim. Da vidimo neke pouke, da vidimo veličanstvena značenja ovih riječi kojima je uzvišeni Allah Đišanu počeo prvu najodabraniju, najuzvišeniju kuransku suru, Fatihu. Čitajući na ovu temu, našao sam da vrijednost ovog ajeta bismillahirrahmanirrahim navodi se u riječima Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, gdje prenosi Imam Ahmed, prenosi isto tako Nisaija, prenosi isto tako Ebu Davud, od čovjeka koga su nazvali Redifun Nebiji sallallahu alejhi ve sellem. Šta znači Redifun Nebiji? Čovjek koji je jahao sa Allahovim poslanikom, bio za njegovim leđima na jahalici koju je jahao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se ime tog Redifa u same Ibn Umeir radijallahu anhu. Prenosi se da je on jahao sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, fa uthira bin nabiji sallallahu alejhi ve sellem, pa je spotaknula se ta životinja jahalica na kojoj je jahao Allahov poslanik, posrnula malo je tako. I ja sam, kaže, taj što je jahao sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, Usame ibn Umeir, tada je rekao, te i se šeitan.
nek propadne šeitan. Nek propas zadesti šeitana. Jer kao eto šeitan je izazvao to što se desilo. A onda mu kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La taqul ta'is šeitan." Nemoj kazati neka propadne šeitan, propao šeitan. Fa innaka idha qulta ta'is šeitan ta'azama, jer ti kad kažeš nek propadne šeitan, on se, kaže, tada osjeća velikim, on tada raste, u jednoj predaji od Nesaja stoji, kao kuća postane. Jer on tada misli, be kuvati sa ratu, ja sam svojom snagom, svojom moći sam učinio da se to desi. Da posrne jahal se, da ga oborim. I kažemo, Allahov poslanik, nemoj govoriti, taj se šeitan propao, nego kaže bismillah. Kad kažeš, kaže bismillah, on se smanji dok postane kao komarac. Sve dok ne postane kao komarac. Nekoliko se predaja navodi dakle ovo. Mi ćemo krenuti od početka da vidimo neka razmišljanja nekih komentatora Allahove knjige Kur'an i Kerima i ovog kur'anskog ajeta, Bismillahirrahmanirrahim. Definitivno je dakle jedan kur'anski ajeta, jel? Na nju ruku suri An-Naml. A po prevladavajućem mišljenju i jedan od ajeta Fatihe, najodobranije kur'anske sure. Bismillah, u ime Allaha, tako, i nama je poznato svima, traži se od nas muslimana da naša djela i naše radnje i naše akcije počinjemo sa Bismillahirrahmanirrahim. Zašto i kako i šta sve u tome leži i zašto se od nas traži, zašto je to neophodno, vidjet ćemo, dakle, ako Bog da pokušati, bar nešto od toga odgonetnuti danas. Ono što bih na početku htio koristeći, dakle, neke komentare Kur'ana i Kerima, neke vrle alime koji su govorili na ovu temu, između ostalog imam i snimeno kod sebe, ima risala kubra fi šerhe Bismillahirrahmanirrahim. Velika risala, poslanica, komentaru Bismillahirrahmanirrahim. Onda dole kaže komentar Euzu Bille, Bismille i Fatihe. Knjiga posebna za to. Jel? Tako dalje. Tako da mi, nekada je islamska ulema govorila, nesvjesni dakle šta kažu, ma terekel awalu lil ahiri šejen. Kaže, prva ulema nije onim potonjima ništa ostavila. Oni su sve razjasnili, oni su sve objasnili, oni su sve kazali. Dok se nije potonja ulema sjetila da kaže kem terekel awalu lil ahir, koliko su toga puno oni prvi ostavili onim potonjima. Definitivno, nikada se sva značenja riječi uzvišenog Allaha i značenja njegovih ajeta ne mogu iscrpiti. I uvijek će nove generacije, sve do sudnjega dana, imati šta da kažu. Jer je uzvišen Allah Dželšanu pohranio svoju mudrost u toj knjizi koju je darovao čovječanstvu da bude program za naš život. Kaže islamska ulema, Bismillahirrahmanirrahim je početak svega. Ova vjera, posljednja objava, posljednje izdanje Allahovog uputstva ljudskom rodu, objavljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem sa početkom u garu Hira, u pećini Hira, kao što vam je poznato, počinje sa Bismillah isto. Poznat vam je taj slučaj kada Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima običaj da se u posljednji vremenu pred dolazak objave osamljuje u pećinu, odlazi od svoje supruge Hatidže radijallahu anha u pećinu Hira i da osamljuje, razmišlja, nije mogao prihvatiti ono što su njegovi sunarodnjaci, što su mušrici, što su obožavali kipove i tako dalje, pripisivali Allahu druga i tako dalje, odlazio je gore da se osamljuje i da razmišlja o veličini uzvišenog Allaha dželešana. I tu mu je Allah Dželšanu poslao Meleka Džibrila i Melek Džibril jedne prilike dolazi i dva puta je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Meleka Džibrila u njegovom pravom suretu kada zastre čitav horizont. Normalno to bi izazvalo strah svakom od nas i zato je Allahov poslanik bio prestrašen kada se vratio svoj suprot. I kaže mu po naredbi uzvišenog Allaha Dželšanu Melek Džibril, ekara ja Muhammed, uči Muhammede ili čitaj. Kaže, ma ene bi kari. Ja ne znam čitati. Ekra. Ma ene bi kari. Čitaj. Ja ne znam čitati. I tri puta mu kaže to. Pazite, neprijatelji Islama su pokušali bilo gdje da mogu da nađu nešto, da nekakav prigovor, primjedbu Islamu, onda su, zašto, kako to da gospodar naredio Meleku Džibrilu da kaže Allahom poslaniku čitaj, a zna Allah da Boži poslanik ne zna čitati i tri puta mu ponavlja, on kaže ja ne znam čitati. Nešto to kaže. Međutim, normalno mi, islamska ulema je pojasnila u čemu je dakle mudrost svega toga
Jer mi znamo da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio ummi, što se toga tiče, dakle nije znao čitati i nije znao pisati. I kada melek Džibril kaže Allahovom poslaniku ikra, on može da čita na dva načina. Kako? Da čita iz hifza, ako nešto zna na pamet, i da sad to citira. Ali ako ne zna na pamet, da čita iz knjige. Allahov poslanik niti je pamtio nešto da bi mogao da citira iz hifza svoga pamćenja, niti je znao čitati i pisati, jer je Allahov poslanik, jer je uzvišeni Allah Džšan odredio da posljednji Allahov poslanik bude ummi, da ne zna čitati i pisati, jer u tom leži jedna velika mudrost, mudžiza zapravo, čudo, da onaj ko ne zna čitati i pisati dođe sa knjigom koju ne mogu sastaviti svi umni ljudi čitavog svijeta i da postane najveći učitelj čitavog čovječanstva. Onaj ko ne zna čitati i pisati. U tom je mudžiza. U tom je veličanstvo. I ovdje se dakle ponavlja tri puta da se potvrdi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uistinu ne zna da čita. I onda dolazi naredba ikra bismi rabbikel ladzi khalaq. Uči u ime gospodara koji stvara. I obzirom da se Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ovdje naređuje da čita u ime Allaha, više nije važno da li Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna pisati i čitati ili nešto napisati. Jer uzvišeni Allah dželešanu postaje učitelj našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji će od njega načiniti najvećeg alima i najvećeg učitelja za cijelo čovječanstvo sve do sudnjega dana. Svi drugi ljudi imaju za učitelje ljude. Učitelj Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je njegov gospodar. Uzvišeni Allah dželešanu koji sve zna. I sada kada mu naređuje ikra bismi rabbike ladzi khalaq, odjednom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pamti sve to što mu dolazi. I dolazi da on kao onaj ko ne zna da čita i da piše i poznaju ga njegovi sunarodnjaci da je takav, dolazi sa knjigom koja će staviti na izlazu cijelo čovječanstvo u to vrijeme Arape, da napišu sličnu njoj ili 10 njenih poglavlja ili jedno njeno poglavlje, i nisu ni tada mogli, ni danas to ne mogu i nikada to neće moći. Niko ne može oponašati govor uzvišenog Allaha dželešanu. Definitivno. Dakle, svi ljudi i mi, između ostalog, nas uče ljudi. Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, njega je učio njegov gospodar. Gospodar svih ljudi, da bi on postao učitelj ili najveći učitelj cijelog čovječanstva. Dakle, onaj koji je uzvišeni Allah dželešanu, koji stvara iz ničega, on će te učiniti, Muhammede, da čitaš ljudima. Bez obzira što ne znaš čitati, što nisi pismen. Da čitaš ljudima ono što nisu sposobni svi učenjaci, svi znalci svijeta, svih civilizacija da napišu ili da dođu sa sličnim njemu. I ono što ćeš im ti čitati i što ćeš im ti učiti, kao vjerovjesnik koji ne zna čitati i pisati, bit će mudžiza, bit će nadnaravno čudo čitavom dunjaluku sve do sudnjega dana. I zato kaže poslije toga uzvišeni Allah dželešanu u suri Ikra, Ikra wa rabbukal akram. Kerim i akram. Kerim je plemenit, je li tako? Ekrem, najplemenitiji. Kada Allah dželešanu odredi, dadne tebi učitelja dobroga od ljudi i on te nešto nauči, onda je taj učitelj plemenit, kerim. Ali kada se radi o uzvišenom Allahu dželešanu, kada Allah dželešanu nekoga uči, onda je on najplemenitiji. Al-akram. Wa rabbuka al-akram. Tvoj gospodar je, čitaj, tvoj gospodar je najplemenitiji, alladhi 'allama bil qalam, koji podučava peru. Iz ovog slučaja, dakle, s prvoga susreta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sa Džibrilom i dolaskom prve objave i ovim kazivanjem o kome smo govorili, uzvišeni Allah dželešanu želi da nam kaže da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije učio i nije čitao Kur'an niti će nam ga čitati zato što je znao čitati i pisati.
nego da će on učiti taj Kur'an i tu Allahu knjigu Bismillah, u ime Allaha Đelešanu. A ako je u ime Allaha Đelešanu, onda nije važno da li Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna čitati ili pisati ili ne zna. Nije važno da li Allahu poslanik naučio od ljudi da čita i piše, jer će njegov učitelj biti Allah Đelešanu. A znanje uzvišenog Allaha je savršeno. Zato u suri Yunus uzvišeni Allah Đelešanu naređuje poslaniku da kaže: "Kul lau šaa Allahu ma talautuhu alejkum wa ma adrakum bih." Da je Allah htio, ja ne bi vama učio Kur'an. Dakle, to je Allahom voljom. U ime Allaha to on čini. "Wala adrakum bih." Niti bi ja najveći poznavalac njega bio među vama. Jel? "Faqad labithtu fikum umuran min qablihi afala ta'qilun." Poznato vam je da sam jedan dio svoga života proveo među vama. Zar niste pametni? Zar ne znate da ja ne znam čitati i pisati? Normalno mi znamo mudrost zbog čega je uzvišeni Allah Šano zadržao Allah svoga poslanika da ne zna čitati i pisati, jer bi onda neprijatelji Islama pokušavali da dođu sa nekim teorijama kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio veoma inteligentna osoba, da je on čitao o predodnim civilizacijama, predodnim objavama, sakupio te knjige, čitao i onda je sastavio Kur'an. Normalno, ne bi to bio argument koji prihvata zdrav ljudski razum, definitivno opet pored toga, ali uzvišeni Allah Dželešanu nije želio da onima koji se suprotstavljaju Allahom poslaniku kao Allahom poslaniku i žele da dokažu da on nije Allahom poslanik i da je Kur'an njegovo djelo, želio je i s ovim argumentom da i to izbije dakle iz njihovi umova. Postavlja se, dakle, posle ovoga pitanje, dakle, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, od samog početka i dolaska posljednje Allahove objave, sve kreće Bismillah, u ime Allaha. I da li se samo traži od nas da učimo Kur'an u ime Allaha? Čak neki, malo smo komentarisali sada usput svojim saputnicima, vi znate kada neka braća naša Arapi počnu učiti Kur'an iz sredine Kur'anske sure, on uči Bismillah nikako. Nego samo a'udhu billahi minash shaitani rajim i nastavi. Allah džšan ovdje kaže ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Uči u ime gospodara koji stvara. I sve u islamu krenulo sa Bismillah, u ime Allaha, sa Allahom, sa Allahom dozvolom, sa Allahom podršku, njegovu pomoć. I nije nam, dakle, ne traži se od nas da samo učimo Kur'an Bismillah sa Bismilom, nego da radimo sva naša djela u ime Allaha Đelešanu. Zašto? Zašto? Kada kažemo Bismillah u ime Allaha, mi tada, ukoliko to svjesno izgovaramo, svjesni smo šta kažemo, mi priznamo da je Allah Đelešanu sve što postoji i sve što činimo, dar njegov. To što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postao u mogućnosti sada da čita čovječanstvu najuzvišeniju knjigu, a nije znao čitati i pisati. Čiji je to dar? Kada zemljoradnik, seljak, ode na njivu, da ore i da sije, je li on stvorio ono sjeme koje nosi da posijeta? Zemlju, njivu koju će da ore, je li to njegovo djelo? On stvorio. Kiša koja pada, bez koje ne može zrno da proklije. Ko je dao? Bez čije odredbe ne može doći do roda, uspjeha. Može da dođe do poplave, da odnese. Čiji je to sve dar? Dar uzvišenog Allaha Đelešanu. Moć s kojom, snagu kojom raspolaže taj zemljoradnik i tako dalje. S kojom će da ore njivu, da sije njivu i tako dalje, da obrađuje to i tako dalje. Komu je darovao to? Pamet. Kako će to raditi i tako dalje. Sve uzvišenog Allaha. I kada zemljoradnik kaže Bismillah, on sa tom jednom rečenicom priznaje da je to sve Allahu Đelešanu dar. Da to nije njegova moć. Da bez Allaha Đelešanu on ništa ne bi mogao uraditi. Mi, dakle, kada kažemo i kada počinjemo da radimo naša djela, kada kažemo Bismillahirrahmanirrahim, mi priznajemo da je to sve nama dar uzvišenog Allaha Đelešanu. S jedne strane, a s druge strane, kada kažemo Bismillahirrahmanirrahim, mi dajemo zavjet uzvišenom Allahu Đelešanu da ćemo to raditi onako kako on propisao.
Ne možeš kazati bismillahirrahmanirrahim pa raditi suprotno onome kako je Allah naredio. Da ne ispadne ono kao kad kaže može se klanjati namaz bez abdesta, kaže ne može, kaže evo ja malo prije klanjao, kaže može. Da neko ne dođe pa kaže evo ja, oprostite, loko, ja rekao proučio bismillahirrahmanirrahim. Može. A? Možeš, ali kada mi radimo nešto u ime Allaha Đelešanu, to radimo priznajući njegovu blagodat i odlučujući se da radimo onako kako on zapovijeda, izvršavajući njegovu naredbu, klonjeći se njegove zabrane. Jer ne možeš u ime Allaha raditi nešto čime izazivaš njegovu srdžbu. Pa se Allah, ti u ime Allaha, a on izazvao srdžbu uzvišenog Allaha Đelešanu. Dakle, mi kada radimo nešto, bismillahirrahmanirrahim, radimo da bismo postigli Allahu Đelešanu zadovoljstvo. Ja sam imao običaj prije tumačići, dakle, bismillahirrahmanirrahim, da kažem, a to sam imao namjer i večeras da ponovim, da je za mene bismillahirrahmanirrahim viza za dozvoljenost izvršavanja neke radnje u islamu. Bilo koje djelo ili radnja pred koju ne možeš staviti bismillahirrahmanirrahim, da radiš u ime Allaha Đelešanu, želeći da postigneš Allahovo zadovoljstvo i njegovu nagradu, ako ne možeš to sa bismilom krenuti, nije dozvoljeno da radiš. Nije dozvoljeno da radiš. Jer inače, ako radiš neko djelo, Allah ga zabranio, a ti navodno hoćeš da kažeš da možeš sa bismilom, time ćeš izazvati Allahu Đelešanu srdžbu i njegov gnjev i njegovu kaznu, a ne njegovu nagradu i njegovo zadovoljstvo. Dakle, od nas se traži ne samo da učimo Kur'an u ime Allaha Đelešanu, priznavajući Allahu Đelešanu blagodat koju nas je obdario, nego sva naša djela, sve naše radnje i tako dalje, sve je to bez Allaha Đelešanu ne možemo, dakle, definitivno postići. Poznato isto tako, definitivno, jeli, kad radimo ime Allaha Đelešanu, time zahvaljujemo uzvišenom Allaha Đelešanu koji nam je podario te blagodati, koji nam je podario moć da vršimo te radnje, ta djela i tako dalje. Definitivno je potrebna zahvalnost uzvišenom Allahu Đelešanu jer će kasnije Fatiha krenuti sa Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Allah Đelešanu njem je kompletan kosmos podčinio, sve u kosmosu uredio kako bi se mogao normalno odvijati ljudski život, sve je podredio dakle čovjeku i definitivno je nužno da čovjek bude zahvalan uzvišenom Allahu Đelešanu na svim tim blagodatima. Poznato je s druge strane da u ovom kosmosu koji mi posmatramo ovako savršeno uređenim, da vladaju zakoni uzročno-posljedične veze, je li tako? Do te mjere da ljudi ponekad misli to su apsolutni zakoni, oni tako djeluju automatski, oni ne mogu se promijeniti, oni ne mogu drugačije djelovati i tako dalje. Od ovih postoje, za ovih će tako postojati, djelovati i tako dalje. Međutim, to je postao jedna velika varka. Da li su ti zakoni koji postoje, koji vladaju atmosferi u kosmosu, univerzumu i tako dalje? Vi znate, mi smo u školu učili, kaže, Newtonov zakon. Tako. Pa neći drugi zakon. Što mislite, gdje je tu greška? To Newton odredio taj zakon. Newton kreirao taj zakon. Otkrio. Allahov zakon koji je otkrio Newton. Tako. Treba da ispraviš učitelja svoga ako bude govorio pogrešno. Svaki zakon ima svoga zakonodavca. Ljudi nisu utkali zakon u ovaj univerzum. Nisu ni postavili kada Allah Đelešanu to stvorio, pripremio za ljude. Allah Đelešanu je odredio da vladaju te uzročno-posljedične veze. Da ima uzrok za sve, ima razlog, ima rezultat itd. itd. Međutim, to ne djeluje automatski. Nijedan zakonitost u ovom univerzumu ne djeluje bez Allahove Đelešanu volje i bez njegove odredbe. Recimo, jer Allah Đelešanu je taj koji je postavio te zakone i zakonitosti i on može da ih ustavi ako hoće, može da ih promijeni ako hoće, može da odredi da suprotno tim zakonima da se odvijaju radnje i tako dalje. Čovjek nekada pomisli da on upravlja tim zakonitostima, tim zakonima, da on vlada i tako dalje, to je jedna velika opasnost. Navodi, recimo, komentator Kur'ana ovdje jedan banalan primjer kako je uzvišeni Allah Đelešanu sve nama pokorio i sve nama podredio, nije to naša moć. Dakle, recimo imate velike, ogromne životinje kao što je deva, kao što je slon.
I možete da vidite malo dijete vodi slona ili vodi devu. Pitoma životinja, Allah i Želešanu pokorije ljudima i ona se povodi. Ali imate zmiju, imate akraba, malu životinju. Ne može čovjek da je pripitomi. Logično bi bilo da tu malu životinju čovjek može lakše pripitomiti. Može njome vladati, upravljati. Nego u veliku životinju. Zamislite da slon ili da deva nije pripitomljena životinja. Da nije Allah Želešanu je pokorio čovjeku da mu služi. Jel? Kao što kaže uzvišeni Allah Šanu suri Jasin, أَوَلَمْ يَرَوْ أَنَّا خَلَكْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتَ اَيْدِينَا اَنْ عَمَنْ Jel? Zar ne vidi da smo mi stvorili njima, svojim rukama, stoku? Jel? فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ I oni raspolažu njima kao vlasnici, tom stoku. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ I upokorili smo tu stoku njima. Znate, kada se razjari bik, tako dalje, onda je to veoma velika opasnost. Kada sam gledao na televiziji, tamo negdje one što prave borbe između bikova gore. Goride, tako. Što je u islamu zabranjeno. Da. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ Upokorili, dakle, potčinili vama, jel? فَمِنْهَا رُكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ Neke jašete, a neke jedete, dakle, koljete, uzmate meso i tako dalje. Zatim, spuštanje kiše, silaženje kiše. Kiša, kažu, silazi, ona ne pada. Nuzul znači spuštanje, Allah spušta kišu, jer kad bi kiša padala, ona bi napravila veliku štetu. Sa tolikih visina, jel? Nego je Allah spušta. Da bude korisna, da ne bude štetna, jel? Imate ulemu koja kaže, kiša pada po određenim zakonima koji se odvijaju u prirodi. Voda se isparava, odlazi u velike visine, gore se pretvara u tečno stanje, ponovo pada na zemlju. I Allah Dželešanu kako bi pobio to što ljudi kažu, dadne pa bude sušna godina, nema kiše, ni kapi. Ili druga godina, poplave. Da bi Allah Dželešanu dao do znanja ljudima, nisu to automatske zakonitosti koji se odvijaju, pada kiša, isparava se, nego je to zakon koji je postavio gospodar nebesa i zemlje, i on određuje, on svake godine raspoređuje gdje će koliko kiše pasti, ima svoju vojsku koju on šalje, gdje će biti oblaci, kuda će nositi tu kišu, gdje će kiša padati. Shodno ponašanju njegovih robova, ponašanju ljudi. Ja sam rekao skoro, sličnim ovakvim druženjima, ono što se sada odvija, dakle, imali smo poplave prošle godine, pa ova zima, pa sada ponovo ovaj snijeg, jako mokar i vlažan snijeg koji natapa zemlju i tako dalje, prijeti novim naviranjima vode i tako dalje, imam osjećaj da nam uzvišeni Allah Dželešanu šalje jednu za drugom poruke, veoma opasne poruke. Robovi moji, nužno je da se mijenjate, inače ćete doživjeti nešto što vas neće razveseliti nimalo. Spominjao sam hudbu koju sam sašao u Kalesiji, gdje imam efendija, moj komšija, spominjao kako sada je pred nama buđenje prirode, opet, dakle, shodno Allahovim zakonima kojima on upravlja i kada hoće dozvoli da oni se odvijaju automatski tako kako je odredio. Kao što sunce izlazi, zna se tačno, i mi napravimo kalendar za godinu, za dvije, za deset, za stotinu godina napravimo kalendar. Kad će sunce izlaziti, koliko izlaziti, zalaziti i tako dalje. Ali mi znamo, muslimani su tako, da će doći dan kada neće sunce izaći sa istoka, nego će izaći sa zapada. Šta je sad? Šta je sa zakonom izlazka sunca sa istoka stalno? Koga promijeni? Dakle, ima onaj koji je uspostavio zakon i koji vlada tim zakonom. Ti zakoni koje je Allah Dželešanu utkao u univerzum, ne vladaju oni Allahom. Allah vlada tim zakonima. I on određuje kada će da funkcionišu, a kada će da stanu i neće da funkcionišu i kada će neka stvar da se odvija mimo tih zakonitosti koje je dao uzvišeni Allah Dželešanu. Stoga je ovo jedan od primjera, je primjer kiše. Dođe, dakle, suša ili žestoka kiša padne, pa dođe do poplava i tako dalje i tako dalje. Allah Dželešanu je taj koji je ove zakonitosti utkao u univerzum, kosmos i tako dalje. On je taj koji odrede da se oni odvijaju, da djeluju, da rade, pa nam nekada izgledaju kao automatski odvijaju se te zakonitosti. Tako. Kao što sam malo prije spomenuo. On ih zaustavlja kada hoće i tako dalje. Mijenjamo. Dakle, sve u kosmosu, sve u univerzumu, bismillah. U ime Allaha, sa Allahom. Bez Allaha ništa ne može. Čovjek je bez Allaha nemoćan.
I zato je neophodno potrebno da bude sve bismillah. U ime Allaha, od Allaha, Allahu, od njega počinje, njemu se vraća. On je taj koji je podčinio sve čovjeku, on je taj koji je darovao, on je taj koji daruje, on je taj koji zabranjuje, oduzima i tako dalje. Pa čak i onim stvarima gdje se ponekad ljudima čini da oni biraju i oni određuju šta će biti i šta neće biti. Imate jedan od primjera kuranskih za to. Primjer, ljudi smatraju da dolazak djece na ovaj svijet je vezan za odnos između muškarca i žene. Dođe do odnosa, intimnog odnosa između muškarca i žene, rezultat tog odnosa je djeca. Normalno. Međutim, uzvišeni Allah dželešanu u svojoj knjizi nama kaže, poznate me, Lillahi mulku samawati wal ard. Allah je vlasnik i gospodar nebesa i zemlje. Jahluku ma ješa, stvara šta on hoće. Jehebu li men ješa u inathen, daruje kome hoće žensku djecu. Wa jehebu li men ješa u adhukur, a daruje kome hoće mušku djecu. Evu ju zaviđuhum dhukranan wa inasen, ili daruje im i mušku i žensku djecu kome hoće. Wa jeđalu men ješa u aqima, a koga hoće, učini neplodni. Nema djeci. Svaki dan odnos sa suprugom, a nema djeci. Gdje je zakon? Gdje je zakonitost? Intimni odnos između muškarca i žene, rezultat dijete? Nema rezultata. Innehu alimun kadir, Allah dželešanu sve zna, on je moćan. Ljudi misle da je temelj, da je odnos u dolasku potomstva na ovaj svijet, odnos između muškarca i žene, međutim, evo vidimo da ono što se dešava u praksi sa nekim ljudima nije tako. Pobija, dakle, tu tvrdnju. Ima, dakle, slučajeva kada taj zakon ne djeluje. Ne funkcioniše. Bez obzira što je došlo do odnosa između muškarca i žene. Zakon ne djeluje. Kako bi nam Allah dželešanu ukazao da i ti zakoni djeluju samo po naredbi uzvišenog Allaha dželešanu, po njegovoj odredbi, a ne po nekom automatizmu. Postoji zakon i ne može drugačije biti nego tako. Ne. Zakoni djeluju po Allahu dželešanu odredbi. A zakoni ne upravljaju sa Allahom, nego Allah dželešanu upravlja sa zakonima, kao što sam kazao. Allah dželešanu kada hoće poništi neki zakon i odredi da se stvar dešava suprotno zakonu koji on odredio. Primjer za to je u Kur'anu je kazivanje o Zekerija alejhiselam i Marijemi, za koju je Zekerija alejhiselam bio zadužen da je brine se o njoj, da bude njen skrbnik. Ona je bila u mjestu gdje je činila ibadet uzvišenom Allahu fil mihrab, kako se navodi u Kur'anu Kerimu, i on je bio zadužen da sve potrebe njoj donosi tu sve što je potrebno. Jedne prilike dolazi Zekerija Marijemi u doba kada u to doba ne može, nema grožđa. On nalazi kod nje grožđe. On joj nije donio grožđe. Kale ja Marijemu enna leki hada. I kaže ono što bi normalno bilo, o Marijemu, otkud ti ovo? Ima jedna interesantna pouka iz ovog dijela, što ulema izvlači. Dakle, ne pitanje o stvarima koje se dešavaju, a koje nisu normalne, ne postavljanje pitanja onome koji to čini, izvor je kaj svog fesada i smutnje na zemlji. Čovjek, žena zna koliko platu zarađuje, međutim, on troši mnogo više nego što zarađuje. On kupuje svojoj kćerci mnogo više nego što su njegove mogućnosti. Međutim, žena čuti. Žena ne postavlja pitanje svome mužu, niti svojoj kćerci, odakle ti to muže kupuješ, odakle ti kćerko to što si nabavila i tako. Da li je to halal? Ja znam tvoja plata kolika je, koliko ti možeš, šta ne možeš. I onda nastaje fesad. Nastaje smutnja. Krađa, korupcija, uzurpiranje tuđe imovine. I tako dalje, i tako dalje. I to je u svim stvarima se može se na ovaj način kazati. Zato je Zekerija alejhiselam, čim je vidio kod Marijeme nešto što nije normalno da se nalazi kod nje i on nije donio, ja Marijemu enna leki hada, o Marijemu, otkud tebi to? I ona mu odgovara. Kalet huve min indillah. Od Allaha.
Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Allah džellešanu koga hoće opskrbljuje bez hisaba, bez računa. Bez zakona, bez da ti dođeš da mi doneseš. Allah, kome hoće daj, na svoj način. Allah mi dao sada grožje u vremenu kada nema grožje. Dobro, ovo nema toliko veze sa našom pričom, ali nastavak svakako ima. I Zekerija alejhiselam sada vidi da se nešto mimo zakonitosti, mimo redoslijeda, uzrocno posljedničkih veza dešava. I koristi priliku, dakle, nešto se odvija po Allahovoj džellešanu, po kriterijima Allahove moći, po Allahovim zakonitostima, po njegovoj volji. A Zekerija alejhiselam bio star, imao staru suprugu, nemaju djece, nisu imali kad su bili mladi, žena mu nerotkinja. I sada on vidi da se mogu stvari odvijati mimo zakona i zakonitosti. I koristi tu priliku i diže ruke i moli Allah džellešanu da mu podari potomstvo. Ja. Videći, primjećujući to, dakle, da nema automatskih zakona po kojima se odvija. A mi znamo, kod ljudi vlada to, da potomstvo dolazi kada je muž i žena, kada su mladi i kada su plodni jedno i drugo, tada je normalno da dođe. U ovoj situaciji Zekrija star, žena mu stara i pored toga što je stara nerotkinja. Zna se dok je bila mlada nerotkinja. I sad on traži od Allaha, onda mu Allah podari potomstvo. I Allah mu podaruje potomstvo. Allah džellešanu mu batali zakon koji je uspostavio. Da potomstvo dolazi dok je žena mlada, i ako je žena plodna, i muž plodan, i tako dalje. Može. Jer je Allah džellešanu taj koji je tu zakon uspostavio, i Allah je taj koji je odredio ko će imati djecu, mušku ko žensku, koji mušku i žensku, ko će biti neplodan, čija će žena rađati kad je mlada, a čija će roditi kad je stara. I čija će žena roditi nakon što je u mladosti bila neplodna, sada će u starosti roditi. Da bi nam Allah džellešanu dao do znanja da on upravlja tim zakonom. Da je on dao te zakone i da on određuje da mimo tih zakona, da ti zakoni ne važe, da se odvija drugačije. To je ta neograničena moć, kudret uzvišenog Allaha džellešanu, koji vlada tim zakonima i zakonitostima, a ne zakoni i zakonitosti njime. Neka je uzvišen Allah džellešanu. Stoga je, dakle, kao što smo kazali, Zekerija u takvoj jednoj situaciji, vidješ i sve to, zamolio uzvišenog Allaha džellešanu, kada je vidio da ne koristi, dakle, da Allahu džellešanu neograničena moć može da radi šta hoće, može da učini da stara žena koja je nerotkinja bila u mladosti, da rodi dijete i tako dalje. I Allah džellešanu mu je podario potomstvo. Bez obzira što je on star, bez obzira što mu je žena stara, bez obzira što mu je žena bila nerotkinja. I darovano mu je dijete neograničeno moći uzvišenog Allaha džellešanu koji vlada svim cijelim univerzumom i svim zakonima univerzuma. Dakle, sve u kosmosu, sve u atmosferi, sve u univerzumu je bismillah. U ime Allaha, zato što sve dolazi od Allaha, sve dolazi njegovom moći, sve dolazi njegovom odredbom. Sve se odvija po zakonima koje on dao, kada on hoće. On određuje da ti zakoni djeluju, da funkcionišu. On te zakone zaustavlja kada hoće, on te zakone mijenja kada hoće i odvija se nešto mimo zakona koje on uzviše neka je uspostavio. Ali šta znači to? Malo smo već to načeli. Načeli smo to pitanje kada mi radimo nešto bismillah u ime Allaha džellešanu. Šta to još dodatno znači za nas? Malo prije smo kazali da to između ostalog znači da mi priznajemo da nas je Allah stvorio, da sve raspoložive snage kojima raspolažemo da nam je On darovao, sve blagodati u kojima uživamo da nam je On dao, da ne bismo bez njegove moći, bez njegove odredbe, bez njegove volje, bez njegove odredbe ne bismo mogli ništa da funkcioniše, ništa da radimo i tako dalje. Priznajemo, dakle, sve to našem stvoritelju uzvišenom Allahu džellešanu. Ali jedna dodatna stvar ima kad kažemo nešto, kad radimo bismillah. Odlično. Barakallahu fik. Uzimamo Allaha sa sobom, bismillah, u ime Allaha, gospodaru, ja radim tvoje ime, ja želim da ti budeš sa mnom, da budeš mi podrška u ovoj mojoj akciji, u ovom mome djelu, u ovom mome činu. I zamisli ako je Allah džellešanu pomoćnik
tvoj pomoćnik u onome što radiš. Mi kada radimo ima Allah Đelešanu, prizivamo našeg stvoritelja uzvišenog Allah Đelešanu da on bude naš pomoćnik, da nam podari beričet, svoju pomoć, svoju pažnju u tom našem dijelu, u tom našem činu. I ono dodatno što sam kazao, definitivno ne možemo nešto raditi, bismillah, u ime Allaha Đelešanu, a raditi suprotno propisima koje Allah Đelešanu postavio u svom sistemu koji je poslao ljudima da se po njemu ponašaju. Ne možemo raditi u ime Allaha nešto što će izazvati Allahu Đelešanu sržbu, a neće nam koristiti, jel? Nego će nam naštetiti. Jedna druga stvar, jer ovdje kada kažemo bismillah, ima poslije toga se spominju još dva imena uzvišenog Allaha Đelešanu. Bismillahirrahmanirrahim, jel tako? Ali počinje bismillah. Ulema nam otkriva jednu veliku mudrost sada ovdje. Zašto nam Allah Đelešanu od nas traži da kažemo kad radim neko djelo bismillah? Allah je šta? Vlastito ime stvoritelja uzvišenog Allaha Đelešanu. Allah. I moj lični stav je da se ovo ne može prevoditi sa Bog. Jer ne mogu ja neko vaše lično ime prevoditi sad. Znači, ako je to Allah, vlastito ime uzvišenog Allaha Đelešanu, onda se ne može prevoditi kao Bog. Bog je ilah, a Allah je alem, znak, ime, vlastito ime našeg stvoritelja i niko drugi nije nazvan tim imenom. Niti se može, niti se smije neko nazvati tim imenom. Kao što postoje još neka druga imena. Recimo Ar-Rahman, zabranjeno je nekoga nazvati Ar-Rahman. Ima, neki je nazivaju Rahman, tako. Ali Ar-Rahman sa određenim članom, čak i ovo Rahman, bolje bi bilo da se niko ne naziva takvim imenom Rahman. Rahim već ima, Basir ima, onaj koji vidi, to se pripisuje osobine svojstva ljudima i tako dalje. Ar-Razak, onaj koji opskrbljuje, daje na faku. Može li se čovjek nazvati Ar-Razak? Ne može. Ne može. Halik, onaj koji stvara. Samo Allah Đelešanu. Ali Allah Đelešanu je vlastito ime uzvišenog Allah Đelešanu. I od nas Allah Đelešanu traži da radimo naša djela i da sve činimo što činimo bismillah. Zato što je to vlastito ime uzvišenog Allah Đelešanu i baštini u sebi sva ostala Allahova Đelešanu imena. Zar nije rekao uzvišen Allah Đelešanu? Huvallahu alladhi la ilaha illahu. Ar-Rahman. Huvallahu alladhi la ilaha illahu. Alimul gajbi wa shahada huvar rahmanur rahim. Huvallahu alladhi la ilaha illahu. Allah, al-Malik, al-Kudus, al-Salam, al-Mu'min, al-Muhaymin. Sva ta imena pripisuju se Allahu Đelešanu. Opisuju se Allah. Jesi li ikada čuo da uči neko dovu u ime Rahmana Allahovog? Da se Allah pripisuje Rahmanu. Tako da. Nego se Rahman pripisuje Allahu Đelešanu. Allahu var Rahman. U čemu je dakle ovdje mudrost? Ti kad radiš neko djelo, kad radiš neki posao, nije ti potrebno samo Allahova mudrost, nego ti je potrebna Allahova moć. Potrebna ti je Allahova pažnja, potrebna ti je Allahova opskrba, nafaka, Allahova moć, mudrost i tako dalje. I sad umjesto da ti kažeš ja Rahman, pa ja Kadir, ja Razak, ja Halik, ja Setar i tako dalje, dovoljno je da kažeš samo bismillah. Jer bismillah baštini u sebi sva druga imena. Kako bi nam naš gospodar olakšao da ne prizivamo sva ona imena koja su nam potrebna za čin, za radnju, za posao koji radimo, dovoljno je da samo kažeš bismillah i da si sve to prizvao u istom momentu. Zar nije olakšica od uzvišenog Allaha Đelešanu nama ljudima? Nema potrebe nabrajaš sva ta imena kad kažeš bismillah. Allah Đelešanu je opisan sa svim tim imenima, jeli? Svim drugim imenima, vi znate, lillahi tisunu tisuna ismen. Allah Đelešanu ima 99 imena lijepi. Koji, kaže, pobroji, uće u džennet. Koji pobroji istinski, dakle, i uzme od svih tih imena onoliko koliko odgovara njegovoj ljudskoj prirodi. Jel? Treba da se mi povedemo za tim svojstvima uzvišenog Allaha Đelešanu, živimo onako kako insistiraju i taj traže od nas ta Allahova Đelešanu, imena ta Allahova Đelešanu, svojstva. Jel?
U tome je dakle i mudrost, uzvišeni Allah dželle šanu od nas traži da radimo djela bismillah, da ne bismo pobrajali sva ta Allahova dželle šanu imena i njegova svojstva koja su nam potrebna za činjenje naših djela, dovoljno da kažemo samo umjesto da kažemo bismillahil kavi, u ime Allaha snažnog, bismillahir razak, u ime Allaha koji daje opskrbu, bismillahil mudžib, u ime Allaha koji se odaziva robovima, bismillahil kadir, u ime Allaha koji je svemoćan, bismillahin nafi, u ime Allaha koji daje korist i tako dalje, dovoljno je da kažeš bismillah. I sve je gotovo. Dovoljno je. Zatim sljedeća stvar vezana za bismillahirrahmanirrahim. Oni koji počinju svoja djela i svoje radnje i svoje akcije, i svoje poslove sa bismillahirrahmanirrahim, šta dobijaju? Malo prije smo spominjali poljoprivrednika, zemljoradnika. Ili hoćete da kažete radnika u fabrici. Imate dva radnika. Jedan koji kreće od kuće svoje sa bismillahirrahmanirrahim, ide na posao u ime Allaha. Svjestan da ga je Allah dželešanu stvorio, svjestan da snage kojima raspolaže, moći kojima može da odlazi na posao, da radi, privređuje, da mu je darovao njegov gospodar, ide tamo, radi u ime Allaha, radi pošteno, radi čestito, ne zabušava, ne pokušava da izbjegava, da izvrši svoju obavezu i tako dalje, radi bismillah u ime Allaha, onako kako Allah zapovijedi na red. Imate drugog radnika koji Allah mu nije uopšte u svijesti. Ide na posao da odradi svoj zadatak i jedan i drugi na kraju mjeseca dobiju platu. I ovaj što je radio bismillah i ovaj što nije radio bismillah. Jedan i drugi dobiju platu na kraju. Jedan i drugi zemljoradnik, ovaj je orao bismillah, sijao bismillah, kopao bismillah, žeo bismillah, ovaj ništa. Sve radio i na kraju i ovaj požeo i ovaj požeo. Šta je dobio ovaj što je radio bismillahirrahmanirrahim? A šta je to izgubio ovaj što nije radio bismillahirrahmanirrahim? Prije svega na dunjaluku. Ahiretska nagrada, to je dakle presudna stvar, definitivno. Ali na dunjaluku. Rekli smo malo prije, kad radiš bismillah, onda ćeš pošteno i čestito to odraditi. Ako ti nije Allah dželešanu svijesti, da te Allah stvorio, da ti Allah darovao sve blagodati, da to radiš u ime Allaha, da ćeš doći sutra pred Allaha da odgovaraš i tako dalje, postoji mogućnost da ne odradiš posao kako treba, postoji mogućnost da uzurpiraš tuđu imovinu, da ako imaš priliku da ukradeš tuđu imovinu i tako dalje. Dakle, ako si daleko od bismillah, svjesno da radiš sve u ime Allaha dželešanu, postoji mogućnost da se uzoholiš na drugim ljudima, šef fabrike iskorištava ljude, uzurpira ljude, iskorištava i tako dalje, traže od njih da rade preko vremena, neće da im plati i tako dalje. Ne radi bismillah. Apsolutno mu Allah šanu nije u svijesti. Dakle, postoji velika mogućnost da skrene na dunjalku. Onaj ko radi u ime Allaha dželešanu, to je čuva ga, štiti ga od takve jedne devijacije. Zatim, onaj ko radi bismillah, očekuje sutra nagradu od Allaha dželešanu. I ovdje ima rješenje jedne velike zagonetke. Ljudi naši obični ne mogu da malo da razmišljaju ozbiljnije, riješili bi tu zagonetku. Spominjali smo malo prije Nikolu Teslu. Nismo njega, spominjali smo Newtonov zakon i tako. Imate ljude koji su veliki doprinos učinili ovoj čovječanstvu. Otkrili neke Allahove zakone i zakonitosti koji su naprijedili ljudski život. I obični ljudi koji ne razmišljaju dubinski, kažu on treba veliku nagradu sutra ime kod Allaha. Hoće li imati nagradu kod Allaha dželešanu? Pa hoće ako se to uradi u ime Allaha dželešanu. I to je dakle razlika između onoga koji radi u ime Allaha i ko ne radi u ime Allaha. Onaj ko radi u ime Allaha dželešanu, Allah može da zaradi Allahu pažnju, njegovo čuvanje. Rekli smo malo prije, ako kaže bismillah, onda uzmeš Allaha sa sobom, da on ti posvijeti svoju pažnju, podari ti beričet, u tvom radu, u tvom poslu, uspjeh, zdravlje i tako dalje. Dok onaj ko to ne radi ima Allaha šanu, ne ima šansu da ima svoga gospodara uzvišenog Allaha šanu za sebe. A povrh toga, onaj ko radi ima Allaha šanu, dolazi sutra kod svoga gospodara na ahiretu da dobije nagradu zato što je sve na ovome svijetu radio ima Allaha šanu. Onaj ko nije radio ima Allaha, ne možeš ti raditi, otišao da radiš u jednu fabriku, a na kraju mjeseca odeš u drugu fabriku, kod direktora druge fabrike kažeš daj mi platu. Može? Može. Pa on će reći, nisi za mene radio.
Pa onaj ko nije radio ima Allah, ne može sutra tražiti da Allah nagradu. Može li, je li u redu? Logika, logika, zdrava logika. Ja stalno govorim da je naša vjera zdrava logika. Možeš najveća djela, najkorisnija djela za ljudski rod učiniti na ovom svijetu. Ako to nisi radio ima Allah, nećeš ono što si naplatio na dunjaluku, naplatio. Zato Allah Dželešanu je dao zakonitosti kojima smo malo prije pričali i onaj zemljoradnik i seljak koji radio nije bismila, ali Allah Dželešanu dao uzoru kako treba, potanjiru kako treba, posiju kako treba, bavio, navodnjavao kako treba i Allah je svojim zakonicima dao da požanji na ovom svijetu. Ali to je sve što je dobio. Na ahiretu nema ništa. Onaj koji radi u ime Allaha Dželšanu može da uspije još više uz Allahov beričet, Allahov blagoslov i tako dalje, Allahov pažnju uz njega jer on radi u ime Allaha Dželšanu, povrh toga ima nagradu sutra. Zašto je vrlo važno da radimo u ime Allaha Dželšanu? Zato što je nama jasno, to svi ljudi zdrave pameti vide, nije sve ovo na ovome svijetu što se dešava. Nije kraj života ljudskog na ovome svijetu. Ovo je veoma kratka faza ljudskog života. Odlazimo s ovoga svijeta. Zagrobni život. Čekamo budući vječni život. To je pravi život. Pravi život je ahiretski život. Vječni život. U Allahovim blagodatima nagradi ili u Allahovoj kazni vječno. Zato je nužno potrebno i traži se od vjernika, traži se od ljudi, od Allahu i robova da rade sva djela u ime Allaha. Da rade sva djela shodno propisima, principima Allahovog zakona. Njegovog sistema koji je postavio ljudima. Kako bi uspjeli na ovome svijetu prije svega i kako bi dobili Allahu šanu nagradu na budućem svijetu. Ja sam nekada pričao to, imao sam komšinicu, preselila je da je Allah šanu smiluje. Spominje onog našeg velikog lidera iz tošog sistema, kaže on treba sa poslanikom da bude u dženetu. Šta je on uradio za ljudi? A mi njemu pjevali pjesme, bolan, on je sve što je zaradio, on na dunjaluku naplatio. Vjerujte, sve, Allah je pravedan. Sve što uradiš, ako nisi radio Allah, Allah dadne da naplatiš na dunjaluku. Radio da bude lider, da pjevamo, mi ti se kunemo, mi ti ovo, mi ti ono, pioniri, tamo vamo, lider. Sve naplatio što je radio, nije radio u ime Allaha Dželešanu, ne može sutra tražiti od Allaha da naplati. Nije logično. To naš svijet ne razumije. Obična jedna stvar. Ako hoćeš od Allaha nagrad sutra, moraš raditi u ime Allaha. I moraš raditi onako kako Allah Dželešanu, Allah Dželešanu propisao. Jel? Zato vjernici zahvaljuju Allahu Dželešanu na dunjalku i zahvaljuju Allahu Dželešanu na ahiretu. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Hvala Allahu kome pripada sve što je na nebesima i što je na zemlji. Wa lahu alhamdu fil ahire. I njemu hvala pripada na ahiretu, jel, na budućem svijetu. Wa huwa alhakimul khabir. On je mudri i sveznajući. Jel. Iz toga imate tamo u mašaretu, al-hađu. Wa minan nasi men yakulu rabbena atina fid dunja. Imate ljudi koji kažu gospodaru daj nam na dunjalku. Wa ma lahum fil ahireti min halak. Na ahiretu nema ništa. Ne traži. Wa min an-nasi man yaqulu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. A imate ljudi koji kažu gospodaru podar nam dobro na ovom svijetu i podar nam dobro na budućem svijetu. E on može da očekuje da mu Allah šanu podari dobro i na ovome i na budućem svijetu. Ali nisi tražio da ti Allah dade i na ovom i na budućem svijetu. I nisi radio onako kako treba da se ponašaš da bi dobio nagradu na ovom i na budućem svijetu. Kako imaš pravo sutra doći od Allaha tražiti? Nema logike. Definitivno nema logike. I definitivno, kao što smo kazali, nije potrebno samo da učimo Kur'an, bismillah, u ime Allaha Dželešanu, nego da sva naša djela treba da radimo u ime Allaha Dželešanu, zahvaljujući Allaha Dželešanu na blagodatima, priznavajući njega kao naših stvoritelja i djelujući i radeći shodno propisima koje on poslao, sistemu koji nam on poslao u svojoj posljednjoj objavi. I stoga i stoji u hadisu koji vam je vjerovatno poznat, je kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Kullu amrin dhi balin la yubda fihi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta." Svako djelo i malo važno koje se ne počinje sa bismillahirrahmanirrahim je krnjavo. Nije potpuno. Nije dakle ispravno u potpunosti. Advem u drugoj spredaji stoji isto tako, dakle krnjavo. Nije potpuno. Nakis, gajruta. Jer kad kažemo
ako nismo kazali bismillahirrahmanirrahim, postoji opasnost dakle da se ne budemo pridržavali propisa koje je postavio gospodar nebesa i zemlje u svom sistemu prilikom obavljanja toga djela i toga posla. Nećemo biti svjesni da trebamo da radimo to djelo kako bismo postavili Allahu džellešanu zadovoljstvo, kako bismo pridobili njegov beričet, njegov blagoslov i tako dalje. Postoji velika mogućnost da se uzoholimo, postoji velika mogućnost da skrenemo i tako dalje, ako ne činimo nešto u ima Allaha džellešanu. Stoga je pozvan vjernik. Imate neka djela gdje se specijalno, specifično spominje, recimo nije ispravan abdest, stoji u predaji Allahu poslanika, ako se ne počne sa bismillahirrahmanirrahim. Stoji tamo kada hoćeš da jedeš, prouči bismillahirrahmanirrahim. Boži poslanik sa osam vidi jedno dijete za sofrom, ruka mu leti i tamo i ovamo po sofri. Kaže, ja gulam, kul bi je minik, nije ni jelom desnom rukom. Kaže, dječač, jeli desnom rukom, kul mi ma je lik, kul bismillah, prvo reci bismillah, kul bi je minike, va kul mi ma je lik, jeli desnom rukom, jedi ispred sebe. Iako postoje neke stvari koje se jedu mogu da se biraju. Ako se radi recimo trešnja, nešto, neke stvari koje su kao bobe, komadi, i možeš sada da biraš koja je bolja i tako dalje, ali ako je neko jelo koje stoji kompletno takvo, ne možeš sada ti turat ruku pred neku drugu osobu, misliš tamo je bolje ispred njega ti. Nije kultura, nije bonton, nije edep u islamu. Dakle. Reci bismillah, ali reci bismillah rahmani. Malo prije smo spominjali jeli, kako treba i čak da neko od vas kada ima odnos sa ženom kaže bismillah. Prvo kaže bismillah, pa onda Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Prvo kaže bismillah u ime Allaha, dakle. I taj čin da će se odvijati onako kako je Allah džellešanu odredio, ciljem zbog koga je Allah džellešanu odredio, taj čin da se odvija i tako dalje, a onda Allahumma jannib, gospodaru sačuvaj nas šeitana i sačuvaj od šeitana ono što nam podariš u ovom našem susretu. I ako bude im podareno potomstvo, tada zamisli, neće mu šeitan moći navoditi. Zamislite da imamo mi recept kako možemo da sačuvamo našu djecu od šeitana. Ali, ima li teže situacije da se sjetiš da kažeš bismillahirrahmanirrahim? Gdje ste vi oženjeni? Ha? Kad provru strast, trebaš biti svjestan tada da si ti Allah džellešanu rob, da ti Allah džellešanu tvoju drugu stvorio, on ti je darovao, halal ti je učinio, da imaš taj halal odnos s njome i da kažeš bismillah. Niko Allaha prevoriti ne može. Niko Allaha. Ne mogu ja danas klanjati, ne znam hoću sutra usred sabah da ja klanjam danas dva sabaha, pa ovaj sutrašnji da namijem. Sabah današnji ima svoju funkciju, sutrašnji ima svoju funkciju. Kad ja ulazim u kuću, bismillah, ima svoju funkciju za ulazak u kuću, a kad uđem u brašnu sobu i ono, onda nastaje drugi posao, drugi zadatak i onda opet treba bismillahirrahmanirrahim. Nema univerzalne dove. da kaže bismillah gospodaru za sva moja djela. Ha? I onda šta je naše da kažemo? Amin. Tako. A ona je da kažem ja figurativno, znači ona jadnik koji ima četiri železnje, samo zvoni i počita dan ta dova i bismillah. Ako mu zvoni, on je na dobrom putu. Ima jedna interesantna stvar ovdje vezana za ovo traženje, dakle, da sva naša djela budu u ime Allaha džellešanu, što smo pojašnjavali do sada, pokušavali da pojasnimo zašto i u čemu je, dakle, mudrost, u čemu je poenta, u čemu je korist za nas vjernike i tako dalje, za čovjeka općenito. Imate ljudi, općenito nekada smo govorili, koji je ogrezao u grijesima. I ti sad došao njemu, učiš ga da kaže da počne sa bismilom da radi. Kaže, djek, tad ću ja sa bismilom, gdje sam ja zaglibio, kud sam ja otišao, koliko sam ja skrenuo. Nema za mene više ni bismila, ni uzubila, ništa više za mene ne koristi. Ima li ljudi koji tako rezonuju? Je li ispravno? Nije ispravno. Zato poslije bismila stoji bismillahirrahmanirrahim. Nije samo bismillah, nego bismillahirrahmanirrahim u ime Allaha svemilosnog, samilosnog. Allah nam daje do znanja da je on svemilosni. Ar-Rahman, niko ne može imati to svojstvo. Savršena milost. Allahova svojstva su sve savršene. Dakle, Allah džellešanu ne ostavlja griješnika, ne napušta griješnika.
on otvara vrata teube, pokajanja, povratka. Raduje se Allah Đelešanu pokajanju svoga roba. I zato nije rečeno samo bismillah, nego bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha svemilosnog, samilosnog, gdje nam Allah Đelešanu otkriva svoja dva najistaknutija svojstva, da je on svemilosni, samilosni. U predajama stoji da je Allah Đelešanu sebe kad rahmeti gadabi. Moja milost je pretekla moju srđbu. Wa rahmeti vasijat kule šeji. Moja milost obuhvata sve. Imate tamo onaj, kad se klanja dženaza, uči onaj kuranski ajet. Inna Allah yaghfiru dhunube džemija. Allah Đelešanu oprašta sva grije. Nemojte gubiti nadu. O, robovi Allahovi, ne gubite nadu Allahu milost. Inna Allah yaghfiru dhunube džemija. Allah oprašta sva grije. Normalno imaju uvjeti da bi se oproštili grije. Šta moraš ti da učiniš, šta trebaš da uradiš, da se pokaješ, da doneseš odluku da nećeš više se vraćati, da nećeš više to raditi itd. itd. Ali nema situacije da ti kažeš, ma ja više ne zaslužujem, ne bismillah, mene više ne može spasti, ništa ne. Sve dok si živ, sve dok duša ne dođe u grlo, sve dok se sunce ne pojavi sa zapada, imaš mogućnost da se popraviš. Imaš mogućnost da sa puta džehennema prebaciš se na put koji vodi u džennet. I zato Allah sam rekao, bismillah, Ar-Rahman i Ar-Rahim, to su dva svojstva Allahove milosti u intenzivnom obliku, hiperboličnom, dakle, rahmet je milost, rahim je onaj koji je milostiv, rahim je onaj koji je milostiv, ar-rahim je, to je dakle, intenzivnija milost, ar-rahman još intenzivnija milost. I početo je ovdje sa ar-rahman, bismillahirrahmanirrahim. Jer ar-rahman, Allahovo ime, intenzivnije je u milosti Allahove od ar-rahim. Međutim, ima jedna veoma važna stvar ovdje da napomenem, ja to naučio dakle, od uleme. Nemojte da pomišljate da su neka Allahove Đelešanu svojstva intenzivnija u jačini svojova neka manje intenzivna, neka manje jaka. Allahova svojstva su sva savršena. Savršena. Ali sada, zašto ovdje intenzivnija milost, a ovdje manje intenzivna milost Allahove? Rahman, svemilosni. Zato i kod nas prevedeno svemilosti, ar-Rahim, samilosni. Kaže islamska ulema, Allahova svojstva se nemaju, ne osciliraju u svoju intenzitetu, nego su ona sva savršena. Savršena je Allahova milost, savršena je Allahova moć, savršena je Allahova mudrost, Allahova davanje obskrbe i tako dalje. Sva njegova svojstva, savršena. Lillahi asma'ul husna. Allahu pripadaju savršena imena i svojstva. Ali se taj intenzitet mijenja u odnosu na koga se odnosi. I kako je to islamska ulema protumačila ovdje, jedan logika isto tako, Ar-Rahman, što je intenzivnije u izlivanju Allahu Đelešanu milosti, jer Allah Đelešanu je milostiv na dunjaluku svim stvorenjima i onima koji su mu pokorni i onima koji mu nisu pokorni i vjernicima i nevjernicima. Malo prije smo govorili, ona je ne radi u ime Allaha, ali poženje. Ona radi u ime Allaha poženje, ali ima tamo još da poženje na ahiretu. Ali ovdje na dunjaluku Allah Đelešanu dao. Ne kažnjava nevjernika odmah zato što ne vjeruje, zato što čini grijehe i tako dalje. Opskrbljuje ga, daje mu zdravlje, daje mu na faku, daje mu da uspije u svom poslu i tako dalje. Rahman, zamislite, čitavo čovječanstvo i biljni i životinski svijet, Allah Đelešanu izljeva svoju milost. Rahman, zato što on na koje Allah Đelešanu izljeva svoju milost, ogroman jedan broj, nepregledan jedan broj. A kažu Rahim, وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. Milostiv je prema vjernicima. Bilo da se odnosi, iako neki smatraju da na ahiretu, dakle, obzirom da se Allahova milost iz imena Ar-Rahman izliva na sve, bez obzira da li su pokorni ili nisu pokorni, onda je to obuhvata jedan ogroman broj. A kažu da se Rahim, Allahova milost iz imena Rahim, izliva na vjernike, po nekima na ahiretu, a normalno je manji broj vjernika u odnosu na sve stanovnike koji žive na zemaljskoj kugli i Allah im se smiluje na dunjaluku ovdje. Zato je tamo upotrebeno ime Rahim, milosti je prema vjernicima, jer za nevjernike nema milosti na ahiretu. Iako neki kažu da će im se Allah tamo smilovati, pa će biti pravedan u kažnjavanju. Neće ih kazniti više nego što su zaslužili. I to je milost, jedna vrsta milosti Allah i Đelešanu prema njima. Ali vi znate da je Iblis protjeran iz Allahove milosti, tako? I oni koji ga budu slijedili. Može se isto tako kazati da nema. Dakle, na ahiretu je milost ograničena na
na vjernike koji će dobiti nagradu zato što su radili u ime Allaha Đelešanu i zato što su radili shodno zakonitostima i zakonima i propisima koje je odredio i propisao uzvišeni Allah Đelešanu u posljednjem izdanju svoje objave i zato što je broj vjernika u odnosu na broj svih stvorenja koja živi na dunjalku manji, onda je potrebljeno ime sa manjim intenzitetom jer se izliva na jedan manji broj, a Allahu Đelešanu sva svojstva su savršena i da neko ne pomisli kako su neka svojstva intenzivnija u svojoj snazi od drugih i tako dalje. Nego se to odnosi dakle na one na koje se izlijeva dakle sadržaj tih Allahu Đelešanu svojstava, jel? Imamo jedan primjer ovdje koji koriste isto i može da se iskoristi neko kad Allah Đelešanu govori inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Allah Đelešanu nikome ne čini zulum nikoliko trun jedan, nikoliko atom, nikoliko je manji od atoma ako ima neka manja jedinica, jel se atom i tako dalje. Nimalo, ni trun, ni atom, ni ništa. Ne čini zulum. A onda kaže u drugom ajetu vama rabbuke bi dhallamin lil abid. O zulum gore, to je nepravda. Allah nije nepravda, ne čini nepravdu. Nikoliko je jedan trun. A sada kaže vama rabbuke bi dhallam. Dhallam znači velika nepravda. Ogromna nepravda. Allah ne čini ogromnu nepravdu svojim robovima. Iz čega bi se moglo razumjeti? Ali mala nepravda mogla bi se desiti. Allah ne čini veliku nepravdu. Zalam. I onaj koji puno nepravdu čini. Allah nije onaj koji puno nepravdu čini svojim robovima. I da li se može iz ovog ajeta razumjeti da Allah možda sitnu nepravdu čini? Iako ovaj prvi ajet negira i trun nepravde. Ali i ovaj drugi ajet negira u potpunosti nepravdu od strane uzvišenog Allaha Đelešanu prema njegovim robovima. I zašto je ovdje upotrebljavan izraz u intenzivnom smislu, veliku, ogromnu nepravdu? Zato što su ovdje spominjuti svi robovi. Abid, a gore je spominut rob. Allah. Allah ne čini prema jednom robu ni trun nepravde. Ne čini ni prema svim robovima. Ali da Allaha Đelešanu učini ko trun nepravde prema jednom robu i sada se to sve podijeli na sve robove, kolika bi to nepravda bila? Allah Đelešanu će da kaže ovdje nema ni to da svakom robu pomalo nepravde učini, to bi bio zalam, veliki nepravednik bi bio. Allah nije nepravednik. Tako da jedan i drugi ajet negiraju da Allah Đelešanu učini nepravdu koliko je trun svojim dakle robovima. Bismillahirrahmanirrahim, kazali smo da je po prevladavajućem mišljenju islamske uleme jedan od ajeta Fatihe, jer Fatiha ima 7 ajeta sa Bismillahirrahmanirrahim, iako drugi koji drže da nije Bismillah jedan od ajeta Fatihe, oni dijele ajete, ovaj posljednji ajet kuranski, Gajril Magdubi Aleyhim, ali Dalin dijele ga na dva ajeta. Jel? Ovim nekim propisima vezanim za Fatihu, iako smo mi još ranije govorili o opštim propisima Fatihe, pa smo neke od ovih propisa vezanih za Fatihu, jeli? Jel obavezno učiti u namazu i tako dalje. I zašto nije ispravan namaz bez učenja Fatihe i koja je važnost učenja Fatihe na svakom rekatu, namazu i tako dalje. U našem dersu kada smo govorili o opštim karakteristikama Fatihe, govorili smo na tu temu. Dakle, danas je bio cilj da nešto detaljnije, preciznije, podrobnije kažemo o Bismillahirrahmanirrahim i naredbi svakom muslimanu da sva naša djela, svi naši čini, sve naše radnje budu Bismillahirrahmanirrahim. I ponavljam još jednom ono što ima običaj da kažem. Bismillahirrahmanirrahim je viza za dozvolu izvršavanja nekoga djela. Ono djelo pred koje ne može staviti Bismillahirrahmanirrahim, da bi postigao Allahovu nagradu i njegovo zadovoljstvo, nije ti dozvoljeno da radiš. Ne može kradljivac otići da krade čuđu imovinu i reći Bismillah. Ne može se konzumirati alkohol, Bismillah. Ne može se, braćo, pušiti, bismillah. Jel pušač može kazati kad pođe da puši, bismillah? Ne može. Ne može jer u islamu kaže se nemoj da uništavaš svoje zdravlje. I ne možeš, bismillah, u ime Allaha uništavati svoje zdravlje. Ne možeš. Nije logično. Dakle, vidite, kad smo svjesni i kad stalno, dakle, sve naša djela radimo, bismillahirrahmanirrahim, onda nas bismillahirrahmanirrahim vodi putavima ispravnim. Vodi nas pravim putem. Vodi nas putem Allahovog zadovoljstva, njegove podrške na ovome svijetu i njegove nagrade u džennetu ako Bog da na budućem svijetu. Molim uzvišenog Allaha Đelešanu
da budemo od onih koji će biti svjesni, dakle, da sva njihova djela trebaju da čine u ime Allaha Dželšanu, jer Allah Dželšanu kao naš stvoritelj, darovatelj svih blagodati, bez njega ništa ne možemo, sve od njega počinje, sve se njemu vraća, bez njega ništa ne može. Zato nam je naš gospodar potreban u svim našim djelima i zato je u tom islamskom sistemu taj propis postoji da radimo naša djela u ime Allaha Dželšanu. Salašan nagradi za slušanje i za dolazak na ovo naše druženje. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.